i naša koleginica Milica Šljukić. Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Jasna. Najveći festival roditeljstva pod nazivom Porodica Fest održat će se sutra ujutru od 11 sati ovdje u ovom parku ispred dvorca Petrovića na Kruševcu. Detaljnije o tome reći će nam ispred Udruženja roditelja Katarina Čarapić. Gospođa Čarapić, dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. O kakvoj manifestaciji je riječ? U pitanju je cjelodnevno porodično druženje, tačnije Porodica Fest, koju organizuje Druženje roditelji zajedno sa svojim socijalnim preduzećem Kreativa Lab, a u partnerstvu sa glavnim gradom, firmom PG Sound, kao i uz podršku shopping mola Delta City i firmom Kodio. Porodica Fest se organizuje povodom Međunarodnog dana porodice, koje se širom svijeta organizuje 15. maja, odnosno obilježava 15. maja. Upravo smo tako i mi odlučili da Međunarodni dan porodice obilježimo upravo cjelodnevnim porodičnim druženjem ovdje, upravo u parku ispred dvorca Petrovića na Kruševcu sa početkom u 11 sati i bit će zaista mnogo, mnogo sadržaja, aktivnosti i zabava. Čime ćete započeti program? Program će biti tradicionalno otvoren promenadom biciklista svih generacija koje organizujemo u saradnju sa nevladinom organizacijom biciklo.me. Također će nastupiti i dječji hor Zvjezdice, ubrzo će pokrenuti i žurke sa animatorima Renta Party. Tačnije, od 11 sati će zapravo početi mnogo, mnogo sadržaja i ono što je važno, bit će tu mnogo aktivnosti koje će se smjenjivati tokom čitavog dana upravo ovdje u ovom parku. U kakvim aktivnostima će uživati posjetioci? Ono što je negdje važno da napomenem jeste da smo program odvojili na dva dijela, tako da će se biti određeni dio, da kažem, dešavanja ovdje u centralnom atriumu ispred dvorca, dok će drugi dio aktivnosti, tačnije radionica za roditelje i djecu, biti raspoređen u čitavom parku po zonama. Biće ukupno 11 tematskih zona koje će naravno biti označeni kako bi se roditelji lakše snalazili. Koje su to zone? Zone su zaista raznovrsne. Imamo umjetničku zonu, naučno-istraživačku zonu, posebnu zonu, zonu edukacije i zabave, zatim čitalačku zonu, zonu zdravlja, sportsku zonu, izviđačku, NTC, zatim u domime zonu koja će biti, ja vjerujem, posebno interesantna svima onima koji su planirali da u dome neko štence. Zatim će biti ekozona sa asocijacijom ekovrtića i na kraj piknik zona gdje će svi naši posjetioci imati priliku da odmore u ovoj prijatnoj ladovini od mnoštva ovih aktivnosti i sadržaja koje smo pripremili za njih. Koja zona je do sada bila najprivlačnija djeci? Znate kako, to je zaista ovako teško reći, s obzirom da smo i tokom prethodnih izdanja Festivala roditeljstva imali zaista dosta brojnih zanimljivih zona gdje su u tokom čitavog dana bile, da kažem, popunjene sa mnoštvo djece. Ono što je negdje vrlo važno i od čega smo i mi pošli, jeste da je svako dijete priča za sebe. Svako dijete nosi sa sobom drugačiju energiju, ali i drugačije afinitete. Upravo negdje i u skladu sa tim svako će naći svoj kutak. Oni koji vole kreativnost apsolutno će imati čitavu zonu samo za njih. Oni koji su malo hiperaktivni, to je sportska zona. Oni koji više vole da istražuju i da budu, da kažem, u tom dijelu naučnici, imamo naučno-istraživačku zonu i tako dalje. Tako da opet sve zavisi od samog djeteta i upravo smo se zato i trudili da napravimo ovako raznovrstan i najbogatiji program do sada kako bi svako dijete i roditelj koji dođe sjutro ujutro ovdje u parku nađe svoj kutak i prosto mu bude zanimljivo. Biće aktivnosti za roditelje, kakve su njihove reakcije bile prethodnih godina? Zaista su pozitivne reakcije tokom prethodnih izdanja Festivala roditeljstva i sada dobijamo zaista puno komentara, oduševljenja, naročito nakon pauze, da svi jedva čekaju ovaj događaj i da se
unaprijed raduju. Roditelji također posebno uživaju. Svi smo u prirodi, bude to i muzika, raznih dešavanja i ono što je negdje važno, naročito u okviru umjetničke zone, tu postoje kreativne radionice koje će apsolutno i oni moći da pušte svoju kreativnost i da se uključe zajedno sa djecom u tim radionicama i uopšte kreiranju nekih novih stvari, kao što je, na primjer, kreativna radionica Srećna saksija, gdje će oni imati priliku da ukrašavaju te saksije na jedan autentičan način. Pozivamo i sve roditelje zajedno sa djecom upravo na toj radionici da se priključi zajedno, kreiraju svoje saksije koje će imati kao uspomenu sa porodičnog festivala. Šta je to još po čemu se ovaj festival razlikuje od prethodnih godina? Ovogodišnji festival je definitivno drugačiji u odnosu na prethodne zato što je mnogo, mnogo raznovrsni i sadržajni program. Uveli smo mnogo više zona nego što je to bio slučaj ranijih godina. Dakle, kao što sam rekla, sad imamo 11 tematskih zona u okviru kojih će se konstantno smjenjivati sve te radionice. Tako da slobodno mogu reći da je najbogatiji program ikada do sada. I evo, znači, rekla bih, imamo oko 60 učesnika koji će animirati djecu toga dana, ali i preko 70 aktivnosti u toku kojih će djeca imati priliku da se priključe i učestvuju. Naravno, bit će tu i brojne organizacije, firme, pojedinci koji se bave različitim temama, edukacijom djece i uopšte temama koje su bitne i interesantne roditeljima, tako da vjerujem da će zaista da biti zabavno i roditeljima i djeci i da će prosto roditelji imati priliku da toga dana dobiju mnoštvo informacija, a koje su važne njima i za njihovu djecu. Oko koliko posjetilaca je bilo na prethodnom festivalu? U toku prethodnog festivala bilo je preko 10.000 posjetilaca i upravo smo zato odlučili da ovogodišnji festival napravimo mnogo bogatiji i sadržajniji kako bi svi naši posjetioci imali aktivnost, odnosno imali zabavu pred sobom. I čime će se završiti program i dokoliko će trajati? Program će se završiti tradicionalno bioskopom na otvoreno, što i radimo svake godine kada organizujemo festival roditeljstva, a u saradnji sa Filmskim centrom Crne Gore. Dakle, nakon svih tih aktivnosti tokom čitavog dana, mališani onako umorni imaju priliku da se nađu svoj kutak na livadi, udobno smjeste i pogledaju svoj omiljeni crtač. Bioskop na otvorenom počinje u 8 sati, do 9 sati će imati priliku da gledaju film, čime i zatvaramo cjelodnevno porodično druženje u parku. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i očekujemo vas jutra da zajedno ispratimo ovaj događaj. Jasna, toliko od nas za ovo uključenje studio. Milice, hvala puno na uključenju. Mi nastavljamo dalje sa programom. Ukusna ledena poslastica sladoled, najčešći izbor za osvježenje